Koliko je, braćo i sestre, važno čuvati dušu i srce, raditi dobra djela samo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. To je veoma važno jer tu je ključ naše sreće i na dunjaluku i na ahiretu. Ibn Kajim al-Džauzi rahmehullahu ta'ala kaže, neki, kaže, ljudi izgledaju pobožno samo vanjštinom. Znao sam, kaže, i učenjaka koji izgledaju pobožno vanjštinom. Imali su razne, što bi mi danas rekli, titule i beneficije u društvu, imali su neke funkcije, ali su i, kaže, ljudska srca odbijala, nisu ih prihvatala. A neki su bili skromniji i bili su na puno nižem stepenu, da kažem, na tom društvenom statusu, nisu bili ni neki ni vojskovođeni, ne znam, neki poznati, što bi mi danas rekli, neke face, biznismeni, funkcioneri i tako dalje, ali, kaže, ljudska srca su ih prihvatala. Navodi se za primjer Imam Malik rahmetullahi alejhi, braćo i sestre, kaže se za njega, kaže, on nije bio poznat toliko među ljudima po nafilama i u nafila namazima. Međutim, ljudska srca su ga prihvatala i voljela su ga. Također, kaže, razmišljao sam zbog čega je to tako, zbog čega, na primjer, među ashabima, zašto je najbolji, na primjer, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Zašto su ashabi bili bolji, kaže Ibn Kajim al-Džauzi rahmehullahu ta'ala, nego tabiini? On se jedne prilike obraćajući tabiinima u Kufi u Iraku, kaže, vi ste, kaže, od ashaba jači i bolji, više radite, više postite dobrovoljnog posta nafila, više imate nafila namaza, više ulažete truda i džuhda, ali su, kaže, ashabi bili bolji od vas. Zašto, kaže, zbog toga što je odgojio Allah poslanik alejhi selam kroz Kur'an i Sunnet, bili su čistih srca i čistih duša. I kaže Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je dao sav svoj imetak na Allahom dželešanuhu putu, ali to imetka što je imao je bio samo jedan mali djelić u odnosu na onoga što su imali određeni ashabi, kao što su jedni od najbogatijih bili u ljudskoj istoriji. Danas bi se njihovo bogatstvo mjerilo u milijardama, kao što je Hazreti Osman i recimo Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhuma. Ali pazite, kažu, čime je to on zaslužio da ga Allah dželešanuhu poselami preko meleka Džibrila, kaže Allahom poslaniku alejhi selam da prenese selam Ebu Bekru. Pa sam, kaže, razmišljao, Ibn Kajim al-Džauzi kaže, razmišljao sam zbog čega to, i onda sam došao do toga da se radi o čistoći srca, o čistoći duše. A takav je bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. I zato je Allah poslanik kada je sam rekao, kada bi se iman Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu stavio na jedan tas vage, a na drugi tas iman čitavog ummeta, prevagno bi iman Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Abdullah ibn Mubarak, govoreći isto na ovu temu, kaže, najteže je uraditi, kaže, sljedeće stvari: biti darežljiv u neimaštini, biti pobožan u osami i reći istinu pred onim čije se kazne i zuluma bojiš. Lako je biti darežljiv kad čovjek ima, ali kad nema, hajde daj nešto na Allahovom putu. Pobožni smo među ljudima, ali teško je kad smo sami. Zato Ebu Sejid ibn Arabi kaže, najveći propalica ili stradalnik je onaj ko se ljudima predstavlja dobrim dijelima, a u najružnijem obliku se predstavlja onome koji mu je bliži od žile kucavice, onaj koji je rekao u Kur'anu وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, mi smo bliži insanu od žile kucavice. A šta to znači? Kada je među ljudima, predstavlja se u najljepšem svjetlu, a kada je sam, oda se grijesima. Također, kada je u pitanju, draga moja braćo, cijene sestre, kuransko-sunetski odgoj, prenosi se puno primjera, ja sam izdvojio za večeras ovih nekoliko. Recimo, kada je preselio, kada je ubijen Hazreti Omer radijallahu anhu, ljudi su govorili, a znamo ko je on bio, hafiz Kur'ana, jedan od najdobranijih ashaba ridvanullahi međma'in, bio halifa, pravovjerni i tako sve redom. I ashabi su govorili, svjedočimo pred Allahom subhanahu wa ta'ala da je njegova nutrina bila bolja od njegove vanjštine, da je pred nama bio takav kakav je bio vjernik, među najboljima, obradovan džennetom, a u osami u tam se bio još bolji nego što je sa nama.